بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prije nego što počnemo sa predavanjem, da vam pojasnim ta pravila vezana za umru, odnosno za ove papiriće tamo koje ćete vi ko Bog da popunjati i sljedeće sedmice. Jer možda je neko sve vrijeme bio s nama ovdje na dersu, baš noćas nije došao i baš bez njega da bude, naljutio bi se, makar da ima dvije sedmice fore, što kažu, da se upisuje. Šta se dešava? Šta su uslovi? Prvi uslov jeste da nije prije nikad bio na hač ni na umru. Znači, jer ko ode na hač, taj obavi umru tamo, nema potrebe da šaljamo nekog dva puta. Ili neko je bio svoj novac, alhamdulillah, ali eto ovo da bude nagrada za one što do sad nikad nisu bili. Drugi uslov, da dolazi na dersove, normalno. Ne trebate upisivati vi nekog tamo vašega koji ne dolazi, jer mi se otprilike poznajemo ovdje ko je šta je, i kad ga prozovemo, njega nema tu, to neki Miđov sin iz sela nekog tamo. Ili neki, ne znam ti, Dajov, ili neka Dajnice i Amidžinice, tako dalje. Znači, nama je cilj da ljudi koji dolaze ovdje, koji su sa nama ovdje na našim predavanjima, da budu normalno nagrađeni i da to bude neki postrek, kako Bog dinšala, za one koji ne dolaze, da krenu normalno sa nama zajedno ovdje da dolaze na predavanje. Nadam se da se slažete. Ko se ne slaže, Bogu na mantu. Noćas već imamo još jednu umru. Opet se zakotrljalo. Međutim, zakotrljalo se i odredilo se ko će biti. Nije teritorijalno ovdje iz našeg džemata dolazi, što kažu, na dersove i na džume. Ima jedno vrijeme, alhamdulillah, krenuo, što kažu, i da klanja i pridržava se Allahove spontane vjere. A još nešto što je bitno, tako smo i nešto gledali, gdje smo god bili po ovim dersovima van Novog Pazara, brat se trudio da dođe od nekud, da stigne i on na tim dersovima. Pa puno puta pomislimo, Allahu dragi, pa umara se veliko dugo, pa trčio veliko, to su putevi, znači nekad i po 150-60 km u jednom pravcu. Mišljim, okrenem se, pogledam, on se divo kome gleda, pa ćeš ti ovdje, čoveče, otkud ti ovdje. Znači, svugdje gdje smo god mi bili, i brat je bio prisutan. Pa eto, molimo Allah SWT da mu bude od hajra i da mu Allah SWT u Kabuli. A taj brat je, smijem da kažem, Muammer Ajrović. U Medinu pošao bi rumen ružu sejrio bi. Njezin miris tražio bi za to plaćem, zatim čeznem u tom gori. Reuda tvoja džennet bašća nurom blista i mi. Svaku dušu obraduje, zato plaćem, zatim čeznem u tom gori. Jedan zanimljiv detalj. Eno i dvojica braća, obojica tu su na mjestu. Ovo jedan kaže, ja sam nekako sastavio za mene, ali žao mi da odem bez brata. Evo, hajli im bo dvojici ko Bog da. Ovo jedan sastavio, ali to je ta bratska ljubav. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da svako od nas iskreno, pravo, vjernički voli svoga brata. I rođenog i muslimana. Amin ja rabbel alamin.